Na današnjoj sednici Skupštine opštine Požega za izbor izvršnih organa vlasti glasao je 41 odbornik, dok je njih 5 bilo protiv. U naredne 4 godine funkciju predsednika opštine vršit će Đorđe Nikitović, koji je tu funkciju vršio i u proteklih godinu dana. Velika mi je čast što sam drugi put u kontinuitetu izabran za predsednika opštine i danas sam rekao pred odbornicima da ću se zalagati da rad opštinske uprave, to jest opštine Požega, bude podzakonskim aktima i odlukama koje donese najviši organ opštine, to je Skupština opštine Požega. Već sada rukovodstvo u planu ima velike projekte, a kako je Nikitović ovom prilikom istakao, pored rekonstrukcije zgrade gimnazije i tehničke škole, planirana je i izgradnja obilaznice za Kosjerić, kao jedan od značajnijih infrastrukturnih projekata za opštinu Požega. Naravno, pomenuo bih i Kej na reci Skrabeš, koja je dugogodišnja želja svih Požešana. Mi imamo jednu Požegu, nemamo ih više i svakim danom moramo raditi da iz dana u dan život Požešana bude sve bolji. Na današnjoj sednici za zamenika predsednika opštine izabran je Ivan Novaković, koji je tu funkciju vršio i do sada, a u opštinskom veću ovoga puta su Radojica Burlić, Ivan Grković, Branko Simović, Vidan Mihajlović, Rada Novaković, Jelena Bolović i Miroslav Dimitrijević. Vladajućoj većini u opštini Požega predstavnicima Srpske napredne stranke pridružili su se i članovi Socijalističke partije Srbije.